Poslanica Efescima, druga glava. Blagodaću smo pozvani u jedno Hristovo telo. Bog je Hristom oživeo i vas koji ste bili mrtvi zbog svojih prestupa i grehova, u kojima ste nekada živeli po duhu ovoga sveta, po vladaru vazdušnih sila, po duhu koji sada dejstvuje u sinovima nepokornosti, među onima koji smo i mi bili, svi nekada živeli u svojim plotskim požudama čineći plotske želje i smeranja, pa smo kao i ostali po prirodi bili podložni Božjem gnjevu. Ali Bog, koji je bogat u milosti zbog svoje velike ljubavi kojom nas je zavoleo, oživeo je Hristom i nas koji smo bili mrtvi u svojim prestupima, blagodaću ste spaseni, i s njim je vaskrsao nas i postavio na nebesima u Hristu Isusu, da u budućim vekovima pokaže preveliko bogatstvo svoje blagodati svojom dobrotom prema nama u Hristu Isusu. Jeste posredstvom vere blagodaću spaseni, i to nije od vas, Božji je dar, ne od dela, da se niko ne pohvali. Mi smo naime njegovo delo, u Hristu Isusu stvoreni za dobra dela, koje je Bog unapred pripravio da u njima živimo. Zato se sećajte da ste nekada vi, po telesnom poreklu mnogobožci, koji se od rukom učinjenog nazovi obrezanja, na telu nazivate neobrezanje, u ono vreme bili bez Hrista, otuđeni od izraelskog društva, bez udela u obećanim zavetima, nemajući nade i bez Boga u svetu. A sada ste u Hristu Isusu, vi, koji ste nekada bili daleko, približili Hristovom krvlju. Jer On je naš mir, On je oba dela sastavio u jedno i svojim telom razrušio pregradni zid, koji ih je rastavljao neprijateljstvo, obesnažio zakon s njegovim zapovestima i odredbama, da stvarajući mir od te dvojice načini u sebi jednog novog čoveka i da obojici u jednom telu pomiri s Bogom, krstom, pošto je na njemu ubio neprijateljstvo. On je došao i kao radosnu vest objavio mir vama udaljenima i mir onima koji su blizu, jer njegovim posredstvom i jedni i drugi imamo pristup k Ocu u jednom duhu. Tako dakle, niste više tuđinci i došljaci, nego ste sugrađani svetih i domaći Božiji, nazidani na temelju apostola i proroka, a ugaoni temelj je sam Hristos i na kome je sva zgrada sastavljena, te izrasta u sveti hram u Gospodu, na kome se i vi u duhu zajedno uziđujete u stan Božiji.